U Beogradu su na prvoj sjednici Komisije za sprovođenje referenduma imenovani članovi biračkih odbora za pojedina glasačka mjesta u Srbiji. Utvrđeno je da će građani Srpske koji trenutno borave u Srbiji svoje pravo moći da ostvare na biralištima u Beogradu, Novom Sadu, Pančevu, Subotici i Zrenjaninu. Narod Republike Srpske ima pravo da organizuje referendum kako na osnovu Dejtonskog sporazuma, tako i na osnovu demokratskog prava sadržanog u brojnim evropskim i međunarodnim poveljama i aktima. Rečeno je u Beogradu na konferenciji referendum u Republici Srpskoj demokratski odgovor na nedemokratske metode. Učesnici konferencije upozorili su da se referendum u Bosni i Hercegovini i međunarodnoj zajednici pokušava iskoristiti za promjenu Dejtonskog sporazuma i nestanak Republike Srpske. Referendum će biti održan za nekoliko dana i neće dovesti do poremećaja mira i stabilnosti u regionu. Neće biti ni sankcija prema Republici Srpskoj, jer se ne mogu selektivno primjenjivati već samo na Bosnu i Hercegovinu kao cjelinu, kaže profesor Nenad Kecmanović. Rezultati referenduma neće biti međunarodno priznati, a pritisci će se nastaviti na Narodnu skupštinu u Banja Luci, koja treba da donese konačnu odluku. Kakva je to šarena laža da govorite o eurointegracijama Bosne i Hercegovine i evropskim standardima kada jedan običan referendum izaziva toliku paniku i toliko zaoštrava retoriku na međunarodnom planu, upitao je Aleksandar Pavić iz Fonda strateške kulture. To ne znači da mi treba da odustanemo od toga, jer kao što se vidi tokom godina, kad god se odustajalo, to se nikad nije shvatilo kao ustupak. Referendum treba podržati jer je to odgovor na protektorat u Bosni i Hercegovini koji trpe tri naroda, kaže stručnjak za antiterorizam Dževad Galijašević. To je odgovor naroda koji zna šta je sabornost, šta je demokratija. To je, dakle, primjeren odgovor, takav odgovor treba podržati. I danas provijava u Sarajevu ideja da se u Republici Srpskoj može doći do određenih ciljeva pritiscima i izazivanjem haosa. Oni imaju želju, ali i bojazan, jer znaju da je MUP Republike Srpske respektabilna organizacija, upozorava Predrag Čeranić iz Fonda strateške kulture. Oni koji bi pokušali da izvedu nered, bili osujećeni, i istog dana bi se svaki vid stvaranja haosa neutralizovao. Atmosfera povodom referenduma naglo je postala dramatična posle Putinovog poziva predsjedniku Republike Srpske da posjeti Moskvu, poručeno je iz Beograda.